62. U prvom redu šah. Autor Savo Blagojević. Sa kvalifikacionog šahovskog turnira slijepih Srednja regija održanog u Podgorici 7. maja 2017. godine. U okviru programa rada Saveza slijepih Crne Gore i organizacije slijepih Podgorica, šahovski klub slijepih Zora organizovao je kvalifikacioni šahovski turnir Srednje regije za izbor 4 kandidata za učešće na pojedinačnom prvenstvu slijepih šahista Crne Gore za 2017. godinu. Turnir je održan 7. maja 2017. u prostorijama Šahovskog kluba slijepih u Podgorici. Od 20 pozvanih učešće je prihvatilo 6 šahista. Na otvaranju učesnike ove sportske manifestacije pozdravio je Milutin Milačić, predsjednik organizacije slijepih za Podgoricu Danilovgrad i Kolašin, te turnir proglasio otvorenim. Odigrano je 5 kola po Bergerovom sistemu u fer i korektnoj igri, istina uz veći broj remija, što je i razumljivo za ovakvu vrstu takmičenja. Nakon završetka, konačan plasman je sljedeći. Prvi, Blagojević Savo, 4. Drugi, Milutin Milačić, 3,5. Treći, Radunović Radovan, 3. Četvrti, Đurović Srđa, 2,5. Peti, Krvavac Bogoljub, 2. I šesti, Lalović Miloš, bez poena. Prava je šteta što na ovom turniru nijesu nastupili neki od najboljih šahista Crne Gore, Milan Ivanović i drugim, čime će i republičko takmičenje biti slabijeg sastava. Na osnovu plasmana za učešće na pojedinačnom prvenstvu slijepih šahista Crne Gore za 2017. godinu kvalifikovali su se Blagojević, Milačić, Radunović i Đurović. Svojim plasmanom na prošlogodišnjem prvenstvu pravo direktnog učešća obezbijedili su Radovan Damjanović, Boro Andžić i Hilmo Čindrak. Ostali učesnici državnog prvenstva znaće se nakon završetka kvalifikacija Sjeverne i Južne regije.